Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je da se protiv njega vodi politički proces izazvan činjenicom da nepostojeći stranac u formalnom smislu nameće odluke i mijenja zakone, što je udar na Bosnu i Hercegovinu i njen suverenitet. Zahvalio je okupljenim predstavnicima boračkih organizacija i funkcionerima na podršci. Ovo je dakle politički proces, kao što sam rekao, zakon je dao nama pravo da tražimo da se premjesti suđenje. Mi smo to tražili, vijeće suda je reklo da odbija naš zahtjev i reklo je da imamo 3 dana žalbe. Dakle, mi smo danas dobili to rješenje, 3 dana ističe u ponedjeljak jer imamo 2 neradna dana i mi ćemo se žaliti, tačno u ponedjeljak na istek radnog vremena. Šta je sad? A vi tumačite kako hoćete, to je naše pravo i mi poštujemo tu proceduru. Ništa drugo ne radi. Da li vama, šta vi hoćete, da zbrzate, da vidite presudu, da zabrani politički rad? Nemoj, ja vam iz federacije ne preporučio tako nešto. Znate, bez obzira što mislite ovdje da ovi ljudi onako zjale vataju, ovo su ljudi koji odlučuju u Republici Srpskoj. Goran Bubić, advokat predsjednika Dodika, rekao je da je njegova odbrana zasnovana na Ustavu BiH. Bubić je istakao da Bosna i Hercegovina pripada konstitutivnim narodima i da nema mjesta za kolonijalnog namjesnika, samozvanog visokog predstavnika. Dokazat ćemo tokom postupka da je ovo suverena država i da ovo i po principima povelje Ujedinjenih nacija, na koju se poziva odredba člana 1 Dejtonskog sporazuma, ne dopušta bilo kakvo starateljstvo nad državama, pa tako ni nad Bosnom i Hercegovinom, koja je članica Ujedinjenih nacija. Svaki građanin ima pravo na pošteno suđenje, pa onda i građanin Milorad Dodik. A pravo na pošteno suđenje zahtjeva da se ne kontaminira i ne prejudicira krivnja okrivljenika u svakom predmetu. Smatram da još od rimskog vremena, kada su bili drakoni i tirani koji su donosili uredbe i zakone, ovo nije viđeno. U tom kontekstu će naš centar da reaguje na međunarodnom nivou. Mi smo već angažovali profesore iz Njujorka, Vašingtona, Londona i Frankfurta, koji će dati pravno mišljenje kako jedna osoba može da donosi zakone. Suđenje predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Milošu Lukiću je suđenje Bosni i Hercegovini, demokratiji i suverenitetu, poručio je predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Bišković. Meni je drago danas što sam imao priliku da pogledam ovu lakrdiju od suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ali isto tako moram biti iskren i da konstatujem da je sudija sačuvao svoje dostojanstvo. Mislim, prvo da mi ulazimo u rasplet kad je u pitanju definitivno Bosna i Hercegovina, zato što ovo jeste suđenje Ustavu Bosne i Hercegovine, ovo je suđenje Bosne i Hercegovine, duboko sam u to ubjeđena. Sama političkom manifestacijom da se ovdje pojavljuje predsjednik Republike Srpske i mislim da je pokrenuto od strane onih koji zaista ne žele dobro Bosni i Hercegovini i koji misle da se sve silom može učiniti, a ne na onaj način kako smo to propisali i mi sami se zaklijeli obavljajući ove poslove i konačno zbog čega su nas građani birali. Montirani politički procesi protiv predsjednika Dodika, koji je legitimno izabran, sigurno će ostavljati određene posljedice na rad institucija Bosne i Hercegovine. Nemojte da mislite da Republika Srpska neće braniti svog predsjednika. Znate vi šta je ovo? Ovo vam je moderni silos. Svi znate u 90-im šta je ovdje Srbima činjeno. Radi se sada u vrijeme demokratije sve na isti način, samo pod okriljem nekog zakona koji je donio neko ko nema potvrdu Savjeta bezbjednosti. Ročište u predmetu Dodika i Lukića odgođeno je danas pred sudom BiH nakon što je odbijen zahtjev advokatskog tima odbrane da ovaj predmet bude prebačen u nadležni sud u Banja Luci. Odbrana je na ovu odluku najavila žalbu, a postupak će biti nastavljen zavisno od odluke apelacionog vijeća.